Zakonska obaveza evidencije odnosi se na ugostitelje koji pružaju usluge smeštajom u nekategorisanim objektima kao što su hosteli, prenoćišta, konačišta i sl. Ova obaveza odnosi se i na druge nekategorisane objekte za smeštaj nautičkog turizma, nekategorisane objekte za smeštaj lovnog turizma. Cilj je da se uvođenjem jedinstvenog e-sistema poboljša ambijent u kome ugostitelji posluju, a benefit će imati i ugostitelji koji se bave izdavanjem smeštajnih kapaciteta, ali i država i privreda. Građanima će biti pojednostavljena procedura za obavljanje ugostiteljske delatnosti, a bit će im potrebni samo mobilni telefon ili laptop i oni će elektronskim putem pristupiti centralnoj bazi podataka. U njoj će na vrlo lak način registrovati goste koji su došli u njihove objekte, isto tako će ih i odjaviti iz tih objekata, a sistem će sam onda da preračunava njihove obaveze u vezi boravišne takse, da im vodi evidenciju uplaćene boravišne takse. Kroz taj sistem će moći na elektronski način da pošalju zahtev za novu kategorizaciju, jer se kategorizacija obavlja svake tri godine. Smanjit će dakle ugostiteljima vreme i koje je potrebno za pribavljanje tih neophodnih administrativnih postupaka, a također i novac. Država će na platformi imati tako podatke o svim ugostiteljima, ali i podatke o smeštajnim kapacitetima i objektima, kao i o standardima koji se u njima primenjuju. U isto vreme država će imati podatke o svim korisnicima usluga u tim ugostiteljskim objektima. Svi ti podaci veoma će pomoći državnim organima u analiziranju kretanja u oblasti turizma, kako bi se iz toga izvukli pravilni zaključci i kako bi se povlačili pravilni potezi u smislu daljeg razvoja turizma. Ugostitelji treba da podnesu prijavu radi evidentiranja jedinici lokalne samouprave na čijoj teritoriji se objekat nalazi. Do sada se u bazi Gradske uprave za Ler u Čačku nalazi 16 ugostitelja, a procena je da ih ima još desetak. To su objekti domaće radinosti, kao što sam rekao, kuće, apartmani, sobe i seoska turistička domaćinstva. Mi smo njih sve uneli u bazu i oni su dobili svoje korisničke naloge u bazi, ali mora da dođu do 1. oktobra da preuzmu korisničke naloge kako bi također po istom principu mogli da prijave svoje goste i kako bi, znači, ispoštovali zakonske procedure. Za nepoštovanje ove obaveze propisane su novčane kazne, i to za pravna lica od 100 do 800 hiljada, preduzetnike 60 do 200 hiljada dinara, a fizičko lice od 150 hiljada do 350 hiljada dinara.